Gašićem igračima koji je da iz odlične karijere je ovdje položio oružje. Evo ga jedno bi nazvaše, ali to mogu da kažu i svi oni koji gostuju ovdje. Trojka za Gašića, tri pored Radnički, Šećapina, nema Koša Vasić. Za 3-3 pojena Vasića. Vasić. Krade loptu Aleksandar Vasić, tim. Izgubili su prva dva meča sa jako malom razlikom, dva, odnosno tri poena. Evo, tri poena Vasića. Vasić. Do kraja mjesta Vasić. 10 sekundi do isteka ovog napada.
Teodori se velikim parkom. Obrenović. Nasić. Samuverović. Institucija. Ovakvu dominaciju jednog košarkaša ponovo nismo videli u velikom parku.